Danas na Međunarodni dan biodiverziteta 22. maja u saradnji sa programom za razvoj Ujedinjenih nacija, u saradnji sa nadležnim ministarstvima, javno preduzeće Srbije šume svečano otvara centar za posetioce Vrelo, centar za vizitorski centar parka prirode Stara planina. Objekat je adaptacija sanacije izvršena u okviru star projekta reforme poljoprivrede u tranziciji po sporazumu između Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i Svetske banke. Kasnije opremanje deo nameštaja, tehnike izvršeno u saradnji sa Ministarstvom prirode, krajstva, rodarstva i prostornog planiranja i tako da se malo odložilo samo otvaranje, ali danas na Međunarodni dan biodiverziteta i u saradnji sa Prirodnjačkim muzejem u Beogradu smo priredili jednu izložbu flore i faune da se prikaže, kao što kaže sam dan, biodiverzitet flore i faune, raznovrsnost flore i faune Stare planine. Ovaj centar će biti otvoren za sve, multifunkcionalan je, s jedne strane upravna zgrada, radne jedinice parka prirode Stara planina, dva izložbena prostora, od toga jedan prostor je predviđen za edukaciju, prezentaciju, predavanja, bilo kog tipa, svako može da nas obavesti, da se dogovorimo. Takođe imamo sobe za noćenje, vidjet ćemo u saradnji sa turističkom organizacijom Pirot kako to kategorizovati, staviti u funkciju. Za sada posetioci mogu da dođu i da vide izložbeni prostor i da se dogovorimo oko eventualno organizovanja nekih edukacija ili daljih izložba, tako da su vrata svima otvorena.